Evo, nalazimo se u dvorištu studija Rubicon Sound Factory-a, naše izdavačke kuće. Znači, svi smo prijatelji iz kvarta, iz Zaprešića. I u principu našli smo se oko tog nekog prvog projekta koji je nastao sasvim slučajno kad smo radili pjesmu između Connecta i Zaprešić Boysa za klub Dinamo pod nazivom Boja mojih vena. Prvi dio samog studija je u biti ovaj dio kao neki lounge room. Vidite tu i ovog Grinča, recimo sad radimo i na projektu oko sinkronizacije crtića. Tu je recording room koji je dosta mali, što je zanimljivo recimo za Zaprešić Boyse da jedva stanu ovdje, ali nema veze. Nakon toga imamo tu režiju 1, tu se sve odvija što se tiče mog produkcijskog dijela. Tu aranžiramo, produciramo pjesme, radimo aranžmane, miksamo, masteriramo. Znači tu se događa ta kemija. Sve u biti, ta cijela priča je krenula spontano iz šalenog studija i nije to bilo nešto što smo planirali. To je jednostavno počelo je s tom Bojom mojih vena, druge godine nastavilo se sa pjesmom Srce vatreno koju smo radili u suradnji sa Nenadom. I onda je ta priča se zakotrljala i evo, kotrlja se dan danas i došla na nekakav, ajmo reći, sa ovom zadnjom igrom Moja Hrvatska i finalom naše reprezentacije na svjetskom prvenstvu, ajmo tako reći, na nekakav viši level. Čala i ja surađujemo već dulje vremena, ali mi je izuzetno drago što se sudjelujem u toj nekoj navijačkoj priči koja ima taj prizvuk, jer kažem sam volim nogomet i što sam na kraju krajeva bio barem indirektno na neki način dio te cijele euforije oko hrvatske nogometne reprezentacije od prvenstva. To mi je onako, ja volim biti u drugom planu, ali iz drugog plana meni to jako puno znači. Ovo tu je drugi recording room koji je više baziran za spikere i za glumce koji rade na sinkronizaciji, pa tako vidite da je ugodan ambijent zajedno sa televizorom i sa stolicom gdje se može lijepo ovaj glumac fino pustiti, sjesti i čitati sa svojih papira. Evo, pozdrav gledateljima Pop Rock HR-a od benda Zaprešić Boys. I pridruženog Pridruženog člana. Znači, pridruženog člana.